lijek koji se pravi sa bijelim lukom i prokuhanom vodom. Evo sad će da prokuha ova voda i onda ćemo tu da stavimo nekoliko ćelija bijelog luka. Pripremljen je bijeli luk i pečeni ćelija i komada, može više, može i dva, zavisi koliko ih ima. I onda tu sipamo vruću vodu, ovu čašu. Kad se umlači voda, treba je popiti. I ovo je lijek i za muškarca i za ženu. Za muškarca se tiče prostate, a za i muškarca i žene, kada je u pitanju upala mokrosnih kanala. I kod ešerihije isto pomaže, to posebno za žene korisno. Oni koji imaju nizak pritisak, oni bi trebali biti oprezni i da mjere pritisak, da im ne opadne. Ili da pravi rjeđu mjeru. Dokazano djeluje. Ovaj prirodni narodni lijek većinom po receptu se koristi 3 dana za redom, po jedna ova šolja, 2 dece prokuhane vode i onda 3 dana pauze. Koga je visok pritisak, on ne mora ni pauzirati, nek sam sebi ocijeni koliko će ga pije. A kada je prostata u pitanju, ovo je pravi lijek, ureduje prostatu, gdje je hronična upala prostate, vremenom će da se riješi problem, također gdje je i prekidano mokrenje ili često, ovaj lijek će da riješi taj problem.